Sandžačka demokratska partija i ove godine organizuje odlazak u Srebrenicu 11. jula u povodu obilježavanja godišnjice od genocida. Član gradskog odbora te partije, master teolog Hafiz Jasmin Hajrović, pozvao je sve članove, simpatizere i zainteresovane građane koji, kako je naveo, fizičkom i jezičkom prisutnošću žele dokazati svoju pripadnost humanosti da se od danas pa sve do polaska prijave dođu u prostorije Sandžačke demokratske partije. Tradicionalno, kao i svake godine, tako i ove, SDP organizuje odlazak u memorijalni centar Srebrenica, Potočari, na dan dženaze nevino stradalima u genocidu u Srebrenici. Srebrenica nije samo rana porodicama stradalih i nevino ubijenih, već bolna rana svih onih koji gaje ljudskost i čovečnost, bez obzira na versku i nacionalnu pripadnost. Biti čovjek ne zna za pripadnost. Osuditi zlo ne zna za stranu. Klanjanjem dženaze i ukopom posmrtnih ostataka nevino ubijenih se prisjećamo da zlo mora biti osuđeno i da zlo ne donosi mir i prosperitet nikome. Pozivamo sve simpatizere i članove SDP-a da zajedno obeležimo ovaj bolni dan, ali i sve one koji fizičkom i jezičkom prisutnošću žele dokazati svoju pripadnost humanosti. Svi zainteresovani mogu se prijaviti u prostorijama stranke svakog dana do dana polaska.